Reč ima narodna poslanica Rozalija Ekres. Izvolite. Poštovana predsedavajuća, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, ispred grupe Saveza vojvođanskih Mađara želim da uputim jedno pitanje i da predočim jedan problem Ministarstvu finansija. Pitanje je vezano za produženje roka za uvođenje rodno odgovornog budžetiranja do 2024. godine. Rodno budžetiranje je delimično nova praksa u Srbiji, ali i u svetu. Pre nekoliko godina smo započeli sa postepenim uvođenjem rodnih principa u budžetski proces, zvanično od 2015. godine. Slobodno možemo reći da idemo gotovo ukorak sa zemljama koje su vodeće u ovoj oblasti. Podršku uvođenju ovog procesa u Srbiji na republičkom i na pokrajinskom nivou pružala je Agencija Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena, a na nivou lokalnih samouprava Stalna konferencija gradova i opština, kao i Zavod za ravnopravnost polova. Uprkos solidnim rezultatima, nažalost, još uvek postoji nerazumevanje rodnih principa, a verovatno iz tog razloga proističe i izvestan otpor u primeni. Moje pitanje je, da li će se do roka koji je predložen izmenom i dopunom Zakona o budžetskom sistemu raditi rodne analize? Da li postoji ideja, plan ili metod po kom će se raditi? Kakva je situacija sa rodnim statistikama? I da li bi unapređenje tih podataka pomoglo kvalitetnijem vođenju ovog procesa, imajući u vidu da nam je za smisleno rodno budžetiranje pre svega potrebna rodna analiza? A problem na koji želim da skrenem pažnju tiče se takođe materije koju uređuje Zakon o budžetskom sistemu. Radi se o planiranju kapitalnih ulaganja u slučajevima kada se iz republičkog ili pokrajinskog budžeta transferišu sredstva za kapitalna ulaganja nosiocima investicija, uglavnom jedinicama lokalnih samouprava. Iako se radi o kapitalnim ulaganjima, transfer kao rashod klase 4 u smislu ekonomske klasifikacije nije moguće iskazati u trogodišnjem budžetu. U tom smislu, ideja da se podrži investicija lokalne samouprave putem transfera mora se ili u celini za višegodišnje potrebe planirati godišnjim budžetom, čime se vrši zarobljavanje sredstava za koja je izvesno da neće u gotovinskom smislu biti utrošena u toj godini. Ili se planirati u godišnjem iznosu sufinansiranja, čime lokalna samouprava, ukoliko se oslanja na izvore drugih nivoa vlasti, ima neizvesnost u smislu daljeg obezbeđivanja izvora finansiranja. Smatramo da je mogućnost rešenja izmena Zakona o budžetskom sistemu, odredbe člana 54 o preuzimanju obaveza, u smislu definisanja trogodišnjeg iskazivanja u kapitalnom delu budžeta, osim kapitalnih izdataka klase 5 i rashoda kapitalnog karaktera klase 4, koji su namenjeni za investiciona ulaganja. Rezultat ovakvog normiranja bilo bi s jedne strane predvidljivije planiranje u budžetima, s druge strane raspoređivanje tereta cele investicije na više budžetskih ciklusa. Naravno da treba imati u vidu i činjenicu da je višegodišnje planiranje preuzimanje obaveza za više godina unapred, te u tom smislu treba razmotriti i potrebu utvrđivanja granica kao, na primer, kod zaduživanja. Hvala. Zahvaljujem, koleginice.